Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u Ritam dana. Kao i svaki put do sada, pripremili smo vam 45 minuta zanimljivog sadržaja. Dobar vam dan, a sljedeće sadržaje moći ćete pratiti u današnjem izdanju Ritma dana. U emisiji gledajte. Hrvatski narodni sabor održao redovnu sjednicu. Tema sjednice je aktuelna politička situacija u Bosni i Hercegovini i izborni zakon. Predstavljen program manifestacije Dan ime Vluda iz Zikre 2017. Tokom mjesec dana trajanja bit će organizovano niz sadržaja koji za cilj imaju promociju religije i druženje mladih. Srednja mašinsko-saobraćajna škola obilježila godišnjicu postojanja. U emisiji govorimo o značaju ove struke kao i fenomenu dvije škole pod istim krovom. Osjetite ritam dana, ostanite s nama. Iako nam je, poštovani gledalci, proljeće izmamilo osmijeh na lice prethodnih dana, zima još nije gotova. Snijeg u 16 sati je zabilježena Bjelašnici, a u mnogim naseljenim područjima registrovana je kiša koja bi se mogla pretvoriti u susnježicu ili čak snijeg. Snijeg je danas također pao i na Jahorini i Vlašiću, a prognoze meteorologa nisu optimistične ni do kraja sedmice, pa će u Bosni i Hercegovini preovladavati snijeg, susnježica, kiša i oblaci. Merima, mislim svakako da je zime dosta za ovu sezonu, a iako u Mostaru dosta onako promjenjivo vrijeme, nadamo se da će snijeg svakako zaobići naše krajeve. O vremenu ćemo i odgovoriti pred kraj naše emisije u nastavku vijesti dana. Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Jutro se dogodio tragičan slučaj u Mostaru. Naime, ulaz u zgrade ulice Ante Starčevića kod tržnog centra Bingo u naselju Centar 2 u lokvi krvi je zatečeno beživotno tijelo 78-godišnjeg Ljubomira J., rođenog u Konjicu, a nastanjenog u Jasenici kod Mostara. Prema prvim rezultatima policijskog uviđaja i obdukcijskog vještačenja, najvjerovatnije je riječ o nesretnom slučaju pada sa stubišta, ali pokrenuta istraga će utvrditi tačan uzrok. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici usvojilo je politiku odnosa sa iseljeništvom Bosne i Hercegovine. Riječ je o prvom dokumentu kojim se institucionalizira saradnja između Bosne i Hercegovine i njenog iseljeništva, a koji je plod saradnje između Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i brojnih drugih institucija u našoj zemlji s ciljem unapređenja saradnje sa iseljeništvom na obostrani interes. Ovim dokumentom se definišu principi kojim će se rukovoditi sve institucije prilikom preduzimanja aktivnosti i stvaranja uslova za saradnju sa iseljeništvom. Postavljena su tri osnovna cilja, i to razvoj pravnog sistema i institucionalnih kapaciteta, pružanje podrške iseljeništvu i unapređenje saradnje te stvaranje uslova za veći doprinos iseljeništva razvoju Bosne i Hercegovine. Komisija za informisanje zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine u saradnji s Međunarodnim republikanskim institutom predstavila je danas istraživanje javnog mnijenja o temi razumijevanje i ispriječavanje nasilnog ekstremizma i stranog utjecaja u Bosni i Hercegovini. 55% građana naše zemlje smatra da je najveći problem u državi nezaposlenost i organizovani kriminal. Za pojam nasilni ekstremizam čulo je 22% građana, a smatraju da se navedenim problemom država dovoljno ne bavi. Osim organizovanog kriminala, istraživanje je pokazalo da sigurnosnu prijetnju predstavljaju i konflikti između religijskih grupa. U Bosni i Hercegovini danas je obilježen Evropski dan pacijenata akcijom dijeljenja informativnih brošura građanima Moje pravo, u kojima se nalaze osnovna prava pacijenata. U Mostaru je od 13 do 15 sati letke dijelilo udruženje Novi pogled, a ovaj dan je na isti način obilježen i u Sarajevu. Cilj kampanje Moje pravo je upoznavanje pacijenata i građana o njihovim zakonskim pravima, obavezama i odgovornostima kako bi se informisanjem dao doprinos podizanju svijesti i poboljšanju kvaliteta usluga u zdravstvenim ustanovama.
Komisija za mjesne zajednice i saradnju sa općinama i gradovima zajedno sa službom za lokalnu samoupravu općine Centar Sarajevo i u 2017. godini nastavila je aktivnosti na prikupljanju knjiga za biblioteke. Ovaj put prikupljanje knjiga organizovano je za biblioteku u Stocu koja će, zahvaljujući ovoj akciji, biti bogatija za preko 3000 naslova. Cilj ove aktivnosti bio je dakle prikupiti što više knjiga za osnovne i srednje škole te stručne literature koje će svojim raznovrsnim sadržajima obogatiti spomenutu biblioteku. Ostanite uz Ritam dana, mi se vidimo nešto kasnije. Belma, tako je, vidimo se u drugom dijelu emisije. U nastavku aktuelno krećemo sa političkim temama, a nakon toga o obrazovanju i kulturi. Pratite Ritam dana, nastavljamo za samo nekoliko sekundi. Predsjedništvo Hrvatskog narodnog sabora održalo je sjednicu u domu HDZ-a. Glavna tema sabora bila je aktuelna politička situacija u Bosni i Hercegovini kao i aktivnosti koje HNS planira pokrenuti po pitanju usvajanja određenih zakona, prvenstveno promjene izbornog zakona. Predsjednik HNS-a i član predsjedništva naše zemlje Dragan Čović, osim na izborni zakon, osvrnuo se i na zakon o akcizama koji će se na usvajanju ponovo naći u četvrtak. Na 17. po redu održanoj sjednici Hrvatskog narodnog sabora jedna od glavnih tema bila je izmjena postojećeg izbornog zakona. Dragan Čović, predsjednik HNS-a, je istakao kako će ovo tijelo pokrenuti aktivnosti kako bi se jedan set zakona o kojem HNS već duže vrijeme razgovara našao u parlamentarnoj proceduri. Jedan od njih je izborni zakon za koji je Čović kazao kako će već sutra biti i koordinaciji svih hrvatskih stranaka i kako tom koordinacijom rukovodi Borjana Krišto. Prijedlog modela koji smo usuglasili ovdje prije izvjesnog vremena, gdje ste također nazočili kroz HNS, ide u proceduru putem našeg kluba u jednom, odnosno drugom domu na parlamentarnoj skupštini. Drugim riječima, vjerojatno u narednih 5 ili 6 dana bi imali prijedlog izmjena i dopuna izbornog zakona u proceduri na prijedlog našeg kluba zastupnika. Što se tiče predsjedništva, više modela smo i tad raspravljali. Jedan od modela koji smo najdalje otišli sa partnerima u federaciji, smo predložili kao prvi koji ćemo iznijeti kao prijedlog, gdje opet želimo da jedan narod drugom ne bira predstavnike, što god ko o tome mislio. Jedno od neizbježnih pitanja bio je i zakon o akcizama koji će se na usvajanju ponovo naći u ovoj sedmici. Čović je istakao kako HDZ po tom pitanju ima jasan stav. Nismo nikad dvojili oko akciza, mi smo samo to želili uvijek cjelovito sagledati i zaštititi sve one dijelove unutar sustav koji se bavi stvarnom, realnom proizvodnjom Bosne i Hercegovine da ne dođu u težu situaciju nego što su danas. Nakon izbornog zakona Čović je kazao kako je drugi prioritet HNS-a zakon o javnom RTV servisu. Istakao je kako je taj zakon potrebno dobro definisati da bi sistem pravilno funkcionisao i kako ne bi došlo do problema koje danas ima javni servis Bosne i Hercegovine. Čović je rekao da je cilj osnivanja javnog kanala na hrvatskom jeziku da bude na usluzi svim građanima Bosne i Hercegovine. U Srednjoj mašinsko-saobraćajnoj školi danas je upriličena prigodna manifestacija povodom Dana škole. Manifestaciji su bili prisutni domaći profesori i učenici kao i brojni gosti iz drugih obrazovnih ustanova. Već u jutarnjim satima predstavnici škole i učenici posjetili su šahitluke gdje su prisustvovali času historije. Dan škole tradicionalno se obilježava 20. aprila, ali zbog uzvratne posjete mješovitoj srednjoj školi Tešanj odlučili su da danas obilježe svoj dan. Javna ustanova Srednja mašinsko-saobraćajna škola je stručna škola u kojoj se učenici obrazuju za rad na području rada mašinstva i saobraćaja. Nastavu realizuje 39 profesora u 11 odjeljenja ranije navedenih struka. Škola postoji od 50. godina prošlog stoljeća, a u obliku u kakvom se nalazi danas formirana je 1993. godine. Godine postojanja nisu bitne, samo uspjeh, kazao je Ahmed Pelko, direktor ove škole. Mi u principu ne brojimo godine, mi brojimo uspjehe, šta smo novo uradili, koje smo prilike iskoristili, tako da se mi sjećamo po tome, a ne po broju koliko smo godina do sada postojali.
Na području Mostara 6 obrazovnih ustanova dijeli isti krov, a pod jednim takvim uspješno djeluju mašinsko saobraćajna škola i srednja prometna škola. Mi uglavnom funkcionišemo izvrsno. Radimo, sarađujemo, radimo i zajedničke projekte. Evo, malo prije sam kazao da imamo jedan zajednički projekat sa prometnom školom gdje naši učenici i njihovi učenici primaju učenike iz Njemačke i onda će ići uzvratnu posjetu. Na masa raznih projekata su učenici i profesori zajedno djelovali i ja mogu kazati da je ta saradnja izvrsna. Ovu srednju školu trenutno pohađa oko 300 učenika, a veliki kadar znači još veće projekte. Već 7 godina Mostarci sarađuju sa Mješovitom srednjom školom Tešanj. Mješovita srednja škola Tešanj i Mašinska saobraćajna škola iz Mostara sarađuju već 7 godina. Znači to je ipak jedan dug period iza nas i mislim da ta saradnja daje rezultate već posebno na polju saradnje učenika, profesora, raznih iskustava, a cilj nam je da idemo još dalje, znači da ta saradnja bude još bolje, moramo još otrošiti nešto više energije, misleći na neke projekte koji će biti vjerojatno u zajedničke budućnosti. Verujte, ja se uvijek uzbudim kad dođem u ovaj grad jer je to vrlo lijep grad, iskren, otvoren, učenici također, jer mi praktično vi znate kako je sad došlo vrijeme, van naselja, aktivnosti su sve manje aktivne, zato što učenici imaju neke druge svoje potrebe, radi na internetu i tako dalje i druge koriste alate. I vrlo je teško se musa da nešto radi konkretno, znači kad se radi o dramskom programu, kad se radi o programu kulturno zabavno i tako dalje. Dramske sekcije su upravo dio koji možda i najviše spaja ove dvije ustanove. Već dugo godina u ovoj školi postoji dramska sekcija, znači veoma smo aktivni, dosta godina. Ja sam već 3 godine u ovome i do sad po meni ova priredba trebala biti najbolja. Za ovu smo se spremali možda neki 2 mjeseca. I ovim putem želim da zahvalim im na tome. Kao prvo, ovo već druga mi je godina, priredba je maestralna što bi se reklo. Učenici su veoma dobri, kulturni, na neki način veoma dobri prijatelji. Ja ovim putem im očekujem i želim im dobrodošlicu u sutradan u Tešnju. Već sutra dio kolektiva Mašinsko saobraćajne škole iz Mostara putuje u Tešanj, gdje će prisustvovati obilježavanju Dana mješovite srednje škole iz ovog grada. Manifestacija Dani Mevluda iz Ikra glavna je godišnja vjersko-kulturna manifestacija muftijstva Mostarskog, u čijoj će realizaciji ove godine učestvovati Medžlis Islamske zajednice Mostar, Krađozbegova medresa Mostar, Bošnjačka zajednica kulture Preporod te Tarikatski centar Bosne i Hercegovine. U programskim sadržajima ovogodišnje manifestacije bit će zastupljeni duhovno-vjerski, naučno-istraživački, kulturno-umjetnički, kao i odgojno-obrazovni sadržaj koji će se ove godine realizirati u drugim hercegovačkim sredinama poput Stoca, Konjica i Bilećije. Manifestacija Dani Mevluda iz Ikra ove godine upotpuniće niz sadržaja koji za cilj imaju promociju religije u Hercegovini. Jedan od ciljeva navedenog događaja jeste izgradnja mostova među različitim kulturama, vjerskim svjetonazorima i tradicijama. Navedena manifestacija zasnovana je na vjerskoj tradiciji okupljanja muslimanskog naroda na mjestu dovišta. Gdje se okupljamo da u zajedničkim ibadetima, namazima, dovama i zikru učvršćujemo svijest o našoj vezanosti, upućenosti i zavisnosti od Božije milosti, Božije ljubavi i Božije pomoći. Muftija Dedović ističe kako je Hercegovina bogata dovištima i manifestacijama od religijskog značaja. U tom smjeru spominje Blagajsko dovište na Vrelu Bune, Mevlud na istom mjestu sa višestoljetnom tradicijom održavanja. Manifestacija Dani Mevluda iz Ikra počinje u četvrtak koncertom sufijske muzike u Narodnom pozorištu. Smatramo da će ovaj sadržaj na početku biti lijepa uvertira za događaj koji nas očekuje u nastavku manifestacije. U okviru ovogodišnje manifestacije bit će upriličeno i predstavljanje projekta Mapa džamija i džamata muftijstva Mostarskog, koji je za nas posebno značajan. Riječ je o izradi mobilne aplikacije koja će sadržavati podatke o džematima, vjerskim objektima i ustanovama u Mostaru. Ovogodišnja manifestacija bit će upotpunjena i druženjem mladih ljudi, a 9. maja bit će održana dova šehidima. Ovim programom sjećamo se svih nevinih heroja i žrtava koji su svoje živote dali u odbrani Bosne i Hercegovine i Mostara.
Na konferenciji je istaknuto kako Hercegovci trebaju biti zahvalni na onome što imaju, misleći na dovište na Vrelu Bune. Ono je spoj prirode i kulturne baštine i mjesto na koje mnogi rado dolaze. Ipak, muftija Mostarski smatra kako oni koji žive u Mostaru i okolini ne cijene dovoljno ovo bogatstvo. Čini mi se da ga dovoljno ne prepoznajemo koliko ga prepoznaju drugi koji dolaze iz udaljenih krajeva i naše zemlje i regije i čitavog svijeta. Značaj tog duhovnog centra, duhovnog bogatstva, duhovne ljepote, širine u ovim aktuelnim vremenima, danas strepnje, zebnje, straha, nemira, nesigurnosti koji se širi svijetom, ulijeva nadu, ulijeva sigurnost, vjeru i volju za životom. Dani Mevluda iz Ikra ove godine bit će i u znaku Večeri Kur'ana, izložbe i filma o obnovi stolačkih džamija. Tokom manifestacije bit će predstavljene knjige i romani iz domena religije, a manifestacija će biti zatvorena 16. maja naučnim skupom Imam Ćamil Avdić, život i djelo. Generalni pokrovitelj manifestacije je potpredsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Melika Mahmudbegović. Budite i dalje uz ritam dana. Slijedi intervju dana. Tema razgovora Mostarski susreti izviđača 2017. Susreti će biti održani u subotu, a izviđači se takmiče u različitim izviđačkim kategorijama. Uskoro počinje jedan od najpoznatijih događaja iz kulture na području Bosne i Hercegovine. Govorimo o festivalu komedije Mostarska liska 2017. U drugom dijelu emisije pogledajte izvještaj sa izložbe o rodno zasnovanom nasilju, izvještaj iz svijeta sporta, a na koncu pitanje dana i prognozu vremena. Osjetite ritam dana, ostanite s nama do kraja emisije. Dobrodošli nazad. Ovo je Ritam dana. Savez izviđača grada Mostara nastavlja s organizovanjem manifestacije koja okuplja izviđače kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz regije. Naime, radi se o manifestaciji Mostarski susreti koja će biti održana ovog vikenda i u okviru koje su predviđena takmičenja za učenike. Upravo to bio je povod da ovog utorka ugostimo Jakišu Stančića iz ovog saveza i saznamo više o događaju, ali i ostalim aktivnostima izviđača. Sa gostom danas razgovarala Elma Šehić. Gospodine Jakiša, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Ritam dana. Hvala, bolje vas našao i pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, Mostarski susret je već tradicionalna manifestacija koju organizuje Savez izviđača Mostar. Pa evo, ona će se održati ovog vikenda, tačnije 22. aprila ovdje u Mostaru. Za početak razgovora recite nam šta su to u stvari Mostarski susret? Mostarski susret pokrenuli su odredi izviđača Stari grad i Neretva, ali su oni nakon formiranja Gradskog saveza, znači 2001. godine, prešli u organizaciju Saveza izviđača grada Mostara i od tada je Savez izviđača grada Mostara organizator. Znači, Stari grad, Neretva i Radobolja su tri odreda koja združenim snagama organiziraju te mostarske susrete, znači sve skoro dosadašnje, a ovo su 19. po redu. Evo, u okviru tih mostarskih susreta vi organizujete i takmičenja, najčešće u dvije kategorije. To su Vesela olimpijada i izviđački višeboj, je li tako? Jeste. Da li je to tako planirano i ove godine? Jeste. Prije nekoliko godina mostarski susreti su, kao što ste rekli, natjecanje u dvije kategorije. To je Vesela olimpijada za poletarce i pšelice i izviđački višeboj za mlađe izviđače i planinke. Tako će biti i ove godine. Prema podacima kojima do sad raspolažemo, prijavilo se 61 ekipa, znači 31 u kategoriji poletaraca i pčelica i 30 u kategoriji izviđača i planinki. I prijavile su se ekipe iz čitave Bosne i Hercegovine i Crne Gore, tako da eto imamo nekakav internacionalni karakter. Možda bi je dobro reći kako ovo natjecanje poletaraca i pčelica u okviru Mostarskih susreta je jedino u Federaciji Bosne i Hercegovine.
Tako da za te susrete vlada ogromno zanimanje među izviđačkim jedinicama i u Federaciji i u Republici Srpskoj, a privlači ih, a možda to možda će ispast neskromno, ali privlači ih dobra, vrlo dobra, pa čak i odlična organizacija tih susreta, a evo i Mostar, znači sa svim svojim ljepotama, sa uglavnom lijepim vremenom, pa su na neki način mostarski susreti svojevrsna propaganda našeg grada, znači njegovih ljepota, njegovih ljudi i njegove gostoljubivosti. Da, evo, rekli ste da je veliki broj ekipa koji se prijavio na mostarske susrete ove godine. Međutim, kolika je zainteresovanost inače djece i mladih ljudi da budu dio izviđača? Veliki interes stalno postoji. Naš je zadatak, znači, izvest djecu u prirodu, stvoriti im naviku boravka u prirodi, naučiti razne aktivnosti, razne vještine koje se provode, i taj interes je stalno tu. Međutim, mi imamo jedan problem. To su, kao i svakoj ovoj organizaciji koja okuplja djecu i mlade, to su, znači, kadrovi, znači oni koji će voditi tu djecu. Kod nas je to posebno specifično, jer naše vođe moraju, pored ovog nekakvog znanja koje moraju imati, oni su u stvari i pedagozi i socijalni radnici i, ne znam, moraju imati i visok stupanj zdravstvenog odgoja i šta ja znam, sve to. Znači, imamo nedovoljan broj pravih vođa koji će voditi to, i normalno prostor, materijalna sredstva i to je boljka koja je stalno prisutna. Međutim, mostarski izviđači imaju svoje terene na Boračkom jezeru koji su još, po mom mišljenju, nedovoljno iskorišteni. Znači, pored izviđača, tu bi trebali boraviti ljeti i djeca po dogovoru i iz drugih organizacija. Znači, izviđači mogu pružiti usluge smještaja, ishrane, pa čak ako treba i programa nekakvog da se organizira i da se osmisli za tu djecu. I mislim da bi trebalo, iako mi nemamo baš problema kao djeca pa i odrasli u drugim gradovima, što se tiče kvaliteta zraka ili šta ja znam, tog okoliša, mislim da djecu treba izvoditi u prirodu, odvajati ih od računala, od laptopa, znači svesti to na jednu razumnu mjeru, tako da djeca ne postanu robovi tog nekakvog, ajmo ga nazvati, virtualnog svijeta. Da, ali evo, bez obzira na ove nedostatke koje ste malo čas spomenuli, vi uspješno realizujete brojne događaje i manifestacije. Svake godine tradicionalno organizujete izlete, odnosno kampove. Pa da li je nešto slično planirano i ove godine? Pa sigurno. Mi imamo nekakve svoje tradicionalne aktivnosti, kao što su i ovi mostarski susreti. Pa onda sad dođe otprilike kalendarski, dolazi nam dan planete Zemlja, kad se trenutno tradicionalno isto tako izlazi na Boračko jezero, uređuje se okoliš, pripremaju se ti logorski tereni. A izleti i nekakvi bivaci u prirodi su tradicionalni. Znači, to su aktivnosti koje se izvode bar jednom mjesečno. I otvorene su, to su manifestacije koje su otvorene za drugu djecu koja se hoće pridružiti izviđačima. Dobro su došle. Gospodine Jakša, vama hvala i sretno evo na mostarskim susretima, ali i na svim ostalim događajima koje planira. Hvala vam na pozivu i nadamo se lijepom vremenu i kako će 350 natjecatelja, njihovih vođa koji budu ovdje, otići zadovoljni iz Mostara. Hvala svima koji nas podržavaju, pa evo i vašoj televizijskoj kući. Hvala vam. Hvala našem gostu. Poštovani gledaoci, budite i dalje uz Ritam dana u nastavku sadržaja iz kulture.
Dakle, kao što je Merima i najavila, u nastavku o kulturi i to od tradicionalno festivalu kulture. Narodno pozorište Mostar danas je u studiju 64 održalo preskonferenciju povodom 14. Međunarodnog festivala komedije Mostarska liska 2017. Na konferenciji su govorili direktor pozorišta Almir Mujkanović, Adnan Lugonjić, umjetnički direktor i selektor festivala, te Andrijana Copf, PR Narodnog pozorišta Mostar. Mostarska liska počinje 22. aprila, a ove godine prijavljeno je rekordnih 45 predstava. Uz trud i ovacije, nestrpljivo se očekuje početak ovog festivala, koji predstavlja jednu od najpoznatijih i najznačajnijih manifestacija kulture u našoj zemlji. 14. Međunarodni festival komedije Mostarska liska 2017. počinje ovu subotu 22. aprila. Liska je postala svojevrsni zaštitni znak Narodnog pozorišta Mostar, koja je i početak novog kreativnog ciklusa gdje se ne žele samo evocirati uspomene na dane slave ove kuće, nego ih i dostići i prevazići. Interes za cijeli festival do sada je iznimno velik. To potvrđuje i činjenica da je na adresu Narodnog pozorišta stiglo rekordnih 45 prijava iz svih zemalja regiona. Iako je cijeli festival u komediografskom žanru, predstave nisu samo za zabavu i opuštanje. Predstave koje su na ovom festivalu, jednako kao što su zabavne, duhovite, one posjeduju društvenu odgovornost. Tako da predstave negdje možemo svesti u dva korpusa tematska, to su politička sfera naših života i ona privatna, ljubavna. Tako da imate predstave koje su sa te strane tematski čiste, kao što su recimo Zbunjoze i Malo blago, koje tretiraju privatni život ljudi, a s druge strane imate predstave koje su direktno političke, koje se bave propitivanjem političke stvarnosti kako kod nas, tako u regionu. To su predstave, po naslovu se negdje može zaključiti, to su Demokracija, to su Gospođa ministarka, to je Odumiranje Međeda, dakle predstava koja je nastala u produkciji Narodnog pozorišta u Mostaru. Te predstave koje negdje vješto spajaju ta dva tematska okvira, kao što su predstave Buzdovan i te predstave Jedan sluga, dva gospodara. Ističe da su predstave koje su pozvane na festival urađene iznimno profesionalno i ozbiljno, te da imaju društvenu odgovornost, a da uz to onaj segment zabave nije zanemaren. Smatra da će ovaj festival, jednako kao i teatarskim ljubiteljima, ponuditi mnoštvo toga za analizu i promišljanje teatarskim profesionalcima. Vjerujemo da Mostarska liska ima kapacitete na neki način kohezivno povezujuće djelovati na čitavo naše društvo, na taj način, približavajući se publici, naravno širimo svoj utjecaj i vjerujem da širimo prijeko potrebni optimizam u cijelom gradu. Upravo su sloboda i optimizam, kao što znate, i temelji na kojima želimo, na kojima mislimo da treba graditi naše društvo i koji su light motiv čitavog festivala. U konkurenciji festivala je ukupno 8 predstava najbolje produkcije komediografskog žanra iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Slovenije. 7 u konkurenciji i jedna posljednjeg dana festivala u čast nagrađenih. A sve izvedbe počinju u 20 sati u Narodnom pozorištu Mostar. Vratit ćemo se dešavanjima iz kulture za nekoliko trenutaka, ali prije toga Belma Zukić će podsjetiti na vijesti dana. A ja ću podsjetiti da iako je već proljeće uveliko kalendarski prisutno, na BH planinama je pao snijeg. Hoće li bijeli pokrivač zaobići Hercegovinu, saznaćemo narednih dana, jer meteorolozi predviđaju nastavak padavina. U nastavku vijesti. Dobar vam dan još jednom. Jutro se dogodio tragičan slučaj u Mostaru. Ulaz u zgrade ulice Ante Starčevića kod tržnog centra Bingo u naselju Centar 2 u lokvi krvi je zatečeno beživotno tijelo 78-godišnjeg Ljubomira J. rođenog u Konjicu, a nastanjenog u Jasenici kod Mostara. Prema prvim rezultatima policijskog uviđaja i obdukcijskog vještačenja, najvjerovatnije je riječ o nesretnom slučaju pada sa stubišta.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici usvojilo je politiku odnosa sa iseljeništvom Bosne i Hercegovine. Riječ je o prvom dokumentu kojim se institucionalizira saradnja između Bosne i Hercegovine i njenog iseljeništva, a koji je plod saradnje između Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i brojnih drugih institucija u našoj zemlji s ciljem unapređenja saradnje sa iseljeništvom na obostrani interes. Komisija za informisanje zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine u saradnji s Međunarodnim republikanskim institutom predstavila je danas istraživanje javnog mnijenja o temi razumijevanje i sprječavanje nasilnog ekstremizma i stranog utjecaja u Bosni i Hercegovini. 55% građana naše zemlje smatra da je najveći problem u državi nezaposlenost i organizovani kriminal. U Bosni i Hercegovini danas je obilježen Evropski dan pacijenata akcijom dijeljenja informativnih brošura građanima Moje pravo, u kojima se nalaze osnovna prava pacijenata. U Mostaru je od 13 do 15 sati letke dijelilo udruženje Novi pogled, a ovaj dan je na isti način obilježen i u Sarajevu. Komisija za mjesne zajednice i saradnju sa općinama i gradovima zajedno sa službom za lokalnu samoupravu općine Centar Sarajevo i u 2017. godini nastavila je aktivnosti na prikupljanju knjiga za biblioteke. Ovaj put prikupljanje knjiga organizovano je za biblioteku u Stocu koja će, zahvaljujući ovoj akciji, biti bogatija za preko 3000 naslova. Pratili ste vijesti, hvala vam za pažnju i doviđenja. Belma za danas, hvala i doviđenja. Rodno zasnovano nasilje je problem s kojim se svakodnevno susrećemo. Statistike pokazuju da je svaka treća žena u svijetu žrtva nasilja, ali da su počinioci tog nasilja najčešće njihovi sadašnji ili bivši partneri. Situacija nije mnogo drugačija ni u Bosni i Hercegovini, u kojoj se nasilje nad ženama i nasilje u porodici godinama smatralo privatnim problemom. Mnogi ga takvim smatraju i danas. Na svu sreću postoje organizacije koje redovno ukazuju na ovaj problem u društvu te pronalaze adekvatne načine da se oni suzbije. Tako je sinoć u muzičkom centru Pavaroti otvorena izložba u organizaciji Centra za psihološku podršku Sensus uz podršku fondacije Cure, a u sklopu projekta Kako zaustaviti rodno zasnovano nasilje, koji je podržan od strane Američke ambasade u Bosni i Hercegovini. Umjetnost kao medij za prevenciju rodno zasnovanog nasilja naziv je izložbe koja je sinoć otvorena u muzičkom centru Pavaroti, a kroz koju se progovorilo o nasilju nad ženama. Mislim, sam projekat je, kao što naziv kaže, usmjeren na rodno zasnovano nasilje i to je upravo inspiracija svih ovih dijela koje ovdje možete da vidite. Dakle, radi se uglavnom o mladim umjetnicama koje su nekako kroz ovaj multimedijalnu izložbu pokušale da se bave pitanjima rodne ravnopravnosti, položaja žene u bosansko-hercegovačkom društvu i patrijarhatu. Osobe ženskog pola su često izložene ozbiljnim oblicima nasilja, naročito verbalnom, fizičkom, psihičkom te seksualnom nasilju. Ovi i brojni drugi oblici nasilja nad ženama, ali i rodna diskriminacija, predstavljaju ozbiljno kršenje ljudskih prava žena i glavnu prepreku u ostvarivanju ravnopravnosti između žene i muškarca. U praksi imamo jako puno primjera gdje možemo vidjeti da žena u bosansko-hercegovačkom društvu nije ravnopravna sa muškarcem, imamo problem sa porodiljama, porodiljskim naknadama, probleme prilikom zapošljavanja, nejednake plate itd. Tako da mi ne možemo baš toliko govoriti o ravnopravnosti. Nasilje nad ženama je jedan od osnovnih društvenih mehanizama kojima se žene prisiljavaju da budu u podređenoj poziciji. Organizatori ističu da se o ovom problemu ne smije i ne treba šutjeti. Svaki put kada temu stavljamo u fokus javnosti, to je jedan od načina borbe i mislim da je osvještavanje prije svega mladih djevojaka prvi korak ka tome. Tako da definitivno da ovo je jedan od možda čak i boljih načina. Inače, organizatori izložbe su organizacije koje za cilj djelovanja imaju edukaciju i psihofizičko osnaživanje. Ova izložba je samo jedan od načina za borbu protiv rodnog nasilja i diskriminacije, a istu možete posjetiti još večeras u prostorijama muzičkog centra.
Pred kraj emisije o sportu, selektor muške rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Bilal Šuman je objavio spisak sa imenima kandidata za predstojeće susrete kvalifikacija. Okupljanje reprezentacije dolazi u trenutku kada je situacija u samom savezu više nego loša, pa je zato selektor poručio rukometašima da za svaki slučaj budu spremni i na neke promjene plana. Ženska fudbalska kadetska reprezentacija učestvuje na UEFA-inom razvojnom turniru u Crnoj Gori, a za isti se priprema i muška kadetska. Selektor muške rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Bilal Šuman saopštio imena 28 kandidata na koje će računati u predstojećim utakmicama kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Na selektorovom spisku se našlo nekoliko novih imena, ali to ne mora značiti da će i dobiti priliku da zaigraju u dresu reprezentacije, jer je za susrete sa Fincima selektoru potrebno 16 igrača. Po prvi put na širem spisku se nalaze Tarik Kasumović i Brahim Haseljić. Tu je i nekoliko povratnika u konkurenciju za reprezentaciju, kao što su Damir Efendić, Mohamed Zulfić, Adnan Bečić, Emir Građan, Duško Ćelica, Kosta Savić i Tarik Vranac. Okupljanje reprezentacije je najavljeno za 1. maj na Iliđi, dva dana kasnije se putuje u Helsinki, dok je utakmica protiv Finaca na rasporedu 4. maja. Drugi duel u Goraždu igra se 7. maja. Ono što je posebno zanimljivo, okupljanje i pripreme reprezentacije su planirane kao da je sve u najboljem redu, a poznato je kakva je situacija kada je u pitanju rukometu Bosni i Hercegovini i situacije u Rukometnom savezu Bosne i Hercegovine. Zato i ne čudi informacija da je selektor Bilal Šuman poručio rukometašima da za svaki slučaj budu spremni za neke promjene plana. Na tabeli grupe 3 kvalifikacija za evropsko prvenstvo nakon dva kola, Španija ima 4 boda, Austrija i Finska po 2, dok je Bosna i Hercegovina bez bodova. Dvije prvoplasirane selekcije direktno će se plasirati na evropsko prvenstvo naredne godine u Hrvatskoj. Prvi put nakon 2008. godine ženska stonoteniska reprezentacija Bosne i Hercegovine će igrati na evropskom prvenstvu. U posljednjem krugu kvalifikacija Bosne i Hercegovine na turniru u Ilijašu ostvarila jednu pobjedu protiv Norveške, dok je poražena u susretima sa Izraelom i Danskom, ali i ta jedna pobjeda bila dovoljna za plasman u Luksemburg. Za reprezentaciju Bosne i Hercegovine na ovom turniru nastupale su Sanja Milojica, Emina Hadžiahmetović, Elda Šehić i Ivona Baškarad. Ženska fudbalska kadetska reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je pobjedu u prvom kolu UEFA-inog razvojnog turnira u Crnoj Gori. Na startu turnira Bosna i Hercegovina je nadigrala Azerbejdžan, a u nastavku Bosna i Hercegovina će igrati protiv Kazahstana, odnosno Crne Gore. Sa završetkom nastupa ženske kadetske reprezentacije u Crnoj Gori počinje turnir muške kadetske, na kojem također nastupaju selekcije Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Azerbejdžana. Polazak za Podgoricu je planiran 24. aprila, dok je okupljanje selekcije u Zenici dva dana ranije. Selekciju će na turniru voditi Zoran Erbez, inače selektor pionirske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Članovi Mostarske Neretve nastupili su na 5. međunarodnom judo prvenstvu Kup Prijedora 2017, na kojem su osvojili 8 medalja. Zlatnim medaljama su sokitili Rade Vranješ, Stjepan Salmanić, Hrvoje Knezović, Domagoj Pušić, Josip Previšić, Srđan Ajvaz, Ante Galić, dok je Stjepan Salmanić dodao i jednu srebrnu medalju. Poštovani gledalci, evo mi smo stigli do pitanja dana. Evo nekako ja i Anel, dok smo gledali šta je današnje pitanje dana, prošlo nam je kroz glavu da je činjenica, nažalost, da zbog i nesretnog rata, između ostalog, koji je zadesio našu zemlju, veliki broj stanovnika Bosne i Hercegovine živi van njenih granica. Dobro, a šta je, odnosno, ko je dijaspora i neke zanimljivosti dijaspori, pitali smo da nam kažu naši sugrađani. Tako, idemo da pogledamo. Pa dijaspora, kako bi to lijepo sad objasnio, ljudi koji su odselili van BiH, evo primjer Bosne i Hercegovine, koji žive van ovog teritorija Bosne i Hercegovine. Dijaspora, dobro, vrlo dobro znam. Imam kako zove rođenog brata, koji je u dijaspori, kad dođe u Mostar, onda ide kontra ulica u kojoj ja idem. To je prava dijaspora. Mislim da je fin jedan izraz. Dijaspora, ljepota, ljubav, ekonomija, sve u Norveškoj. Sve. Kralj, Olav, prvi čovjek na svijetu, bogata država. Niko ništa ne pita ko si, šta si. Živi, radi i uživaj. To je dijaspora. To je dijaspora, naravno. To je prava dijaspora. Koja nas pomaže. Koja pomaže ovdje. Znate li što je dijaspora? Drugi put. Pa naši odu, da, jako će mi drugi. Pa dijaspora su ovi ljudi sa izvana koji žive u
stranim državama? Dijaspora, to su oni koji su protjerani iz ove zemlje, otišli u strane zemlje i sad žive u drugim zemljama. To je dijaspora, nema šta drugo biti. Oni koji su otišli protjerani i koji nisu više tu. Evo, čuli smo, poštovani gledalci, šta kažu naši sugrađani o tome šta je zapravo dijaspora. A inače, ovaj pojam se prvi put pojavljuje u drugoj polovini 20. vijeka, predstavlja ljude ili etničke grupe koje su pod pritiskom sile, obično rata, napustile svoju zemlju i nastanile se u neku drugu svjetsku zemlju. Zanimljivo je to da je prvobitno pojam dijaspore označavao samo Jevreje kada su u dalekoj prošlosti bili protjerani iz Judeje, odnosno iz Rimskog carstva. Bosna i Hercegovina, iako je jedna od najmanjih evropskih država, zemlja je sa najviše stanovnika koji žive u inostranstvu, a mi onako nazivamo dijasporcima. Eto, poštovani gledalci, čuli smo šta su rekli naši sugrađani i mi smo kazali tačnu definiciju dijaspore. U nastavku idemo da pogledamo i kako nas to vrijeme očekuje. U ranim jutarnjim satima u Mostaru je bilo sunčano i vedro vrijeme. Tokom dana došlo je do pogoršanja vremenskih prilika, pa je utorak u Hercegovini obilježilo promjenjivo oblačno vrijeme sa slabom kišom. Temperature su danas bile niže nego prethodnih dana, pa je najveća dnevna temperatura iznosila 17 stepeni Celzijusa. Ipak, nestabilno vrijeme neće se dugo zadržavati. Meteorolozi za sutra prognoziraju sunčano i vedro vrijeme, ali i hladnije nego danas. Najveća dnevna temperatura iznosit će 14 stepeni Celzijusa. Period sunčanog i hladnog vremena zadržat će se do kraja radne sedmice. Biometeorološka prognoza, pogoršanje vremena praćeno povećanom naoblakom, padavinama i nižim temperaturama, kod osjetljivih osoba će uzrokovati jačanje tegoba, stoga je preporučljivo umanjiti aktivnosti. Porast sadržaja vlage u zraku i zahlađenje stvarat će probleme, ponajviše astmatičarima i bolesnicima sa kardiovaskularnim tegobama. Opšta slika će se dodatno pogoršavati sa približavanjem noći. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja još jednog ritma dana. Broj telefona putem kojeg nas možete kontaktirati ispisan je na dnu vaših malih ekrana. Upravo sada vidite 061-486-185. Svaki radni dan, nazovite nas od 9 do 19. Tako, ili putem Facebook stranice City Televizija BiH i putem Instagram profila. City.televizija. Tako je. Eto, poštovani gledalci, još jednom smo vas podsjetili kako nas možete kontaktirati. Svakako to učinite, kao što je Anel kazao, od 9 do 19 svaki radni dan. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Lijep pozdrav.